Organizacioni odbor za obilježavanje 70. godišnjice izgradnje pruge Brčko-Banovići na čelu sa premijerom Tuzlanskog kantona Begom Gutićem danas je utvrdio program i troškove obilježavanja ovog značajnog jubileja. Obilježavanje 70. godišnjice od izgradnje pruge počeće 4. novembra u Banovićima zajedničkom izložbom arhiva i Zavoda za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona sa dokumentima o izgradnji pruge. Istoga dana u Domu kulture u Banovićima biće održana svečana akademija, na kojoj će se govoriti o historijskoj vrijednosti pruge i njenom značaju za cijeli region, rečeno je na današnjem sastanku organizacionog odbora. Pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona, koja će za obilježavanje ovog značajnog jubileja izdvojiti 15.000 maraka. Bego Gutić, premijer Tuzlanskog kantona i predsjednik organizacionog odbora za obilježavanje godišnjice. Izgradnjom pruge Brčko-Banovići došlo je do intenzivnije i masovnije eksploatacije uglja u rudarskom bazenu, koji je kasnije pokrenuo i ostali dio privrede, hemijsku industriju, fabrika cementa i tako dalje. Vlada kantona je generalni pokrovitelj organizacije ove manifestacije. Ja koristim priliku da se zahvalim ovdje prije svega i gradonačelniku grada Brčkog, gospodinu Domiću, koji je zajedno sa vladom kantona jedan od organizatora ove manifestacije, i evo, htjeli smo da ovu manifestaciju na neki način tretiramo na jedan ravnopravan način, na način da dio manifestacije organiziramo u Brčkom. Brčko je pokazalo interesovanje za organizaciju okruglog stola. Oni imaju ozbiljne planove sa svojom lukom, smatraju da je ovo vrlo, vrlo bitno i važno i da kroz ovu manifestaciju mogu utjecati na oživljavanje rada svoje luke, odnosno luke Brčko. Zlatko Dukić, predsjednik SABNOR-a. Nama je posebno zadovoljstvo to što smo ove godine naišli na podršku vlade Tuzlanskog kantona i premijera Gutića kad smo predložili ideju da ovaj jubilej obilježimo na način na koji to sam događaj traži i u vezi s kojim se sjećanje na taj događaj i na značaj pruge koji dan danas postoji mora obilježiti. Višednevne aktivnosti koje smo planirali i u vezi s kojima radimo intenzivno posljednjih 5-6 mjeseci urodile su onim što je evo napisano u našem programu i što će se dešavati naredna 4 dana, od petka 4. do ponedjeljka 7. novembra. Za 6. novembar planirana je vožnja svečanim vozom koji će krenuti iz Banovića ka Brčkome uz odgovarajuće zadržavanje na stanicama. Posljednjeg dana obilježavanja ove manifestacije u Brčkome će biti upriličeno otvorenje izložbe i okrugli sto 7 decenija pruge Brčko-Banovići, historijski, društveni, privredni i razvojni značaj.